Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski ne može da reši problem koji je nastao zbog protesta poljskih farmera na granici, izjavio je bivši savjetnik Leonida Kučme Oleg Soskin u svom videoblogu. Svi prelazi su blokirani, Poljaci ne dozvoljavaju uvoz poljoprivrednih proizvoda. Žito, uljanu repicu i ostali ukrajinski proizvodi se izlivaju direktno iz vagona na zemlju. Odnosno, ovo je čista sabotaža, rekao je on. Prema ekspertu, Zelenski ne može ništa da reši. On je također dodao da je Varšava odbila da pregovara o ovom pitanju. Nema para, izgubljene su teritorije, uništena ekonomija, 10 miliona je otišlo, gubici su ogromni, rezimirao je on. Prenosi portal informer.rs.